Za maturantkinje i maturante Čačanske gimnazije 25. maja je bio poslednji dan koji su kao učenici proveli u toj prestižnoj srednjoj školi, a sutra ih očekuje još jedan izazov – maturski ples na centralnom gradskom trgu od 20 časova. Jedinstvena prilika koju mi dobijemo je da naučimo da plešemo, da naučimo neki, poneki plesni korak, da možemo da ga iskoristimo kasnije nekada u životu, a i da svom gradu po, prosto predstavimo tu neku drugu stranu gimnazije koja nije samo učenje, bubanje ili šta god, već i prosto ima kulturni značaj i pomalo i turistički. Plesaće učenice i učenici svih deset odeljenja maturanata i izvešće dva plesa, Bečki Valcer i čačača. Ča. Plesne korake su uvežbavali od februara sa instruktorima plesnog kluba Luna. Oni već četvrtu godinu za redom uspešno vode časove plesa za maturante i gimnazije. A ovo će biti drugi put da će pred javnošću pokazati šta su naučili. Primetili smo svi da je to postala već neka tradicija u našoj zemlji da većina srednjih škola se bavi tim maturskim plesom i deca svoje znanje na kraju to pokažu na trgu i to zaista izgleda fantastično. Ja ovom prilikom pozivam sve građane našeg grada, naravno i okoline koji su slobodni da sutra u 20 časova dođu na Čačanski trg i pozdrave naravno isprate maturante ove generacije. U ponedeljak 30. maja od 20. časova održat će se svečani defile maturanata od zgrade gimnazije do doma kulture, gde će biti organizovano i matursko veče. Neće izostati ni tradicija, duga skoro dve decenije predaje ključa znanja. Najstariji i najuspešniji učenici naše škole u ovom prilikom će to biti Gemaljević Milan, Stevanović Aleksandra i Stojanović Jana će predati ključ znanja, da kažem, svojim naslednicima, trećacima, Janković Vasiliju i Juković Petru. Koruna proslave za vršetka školovanja biće dodala diploma na svečanosti u dvorištu gimnazije 10. juna. Tako će se generacija rođine 1997. oprostiti od srednjoškolskih dana i zakoračiti u jedan sasvim drugačiji život odraslih.